koordinator više projekata, radne posete i obeležavanja, radne prezentacije, rad u stručnim organima i timovima, rukovođenje radom stručnih organa i timova u školi, sajmovi, saradnja sa društvenom sredinom, saradnja sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, gradskim sekretarijatom za obrazovanje dece i zaštitu, saradnja sa roditeljima, sedmice nastavničkih veća, odeljenskih veća, sednici saveta roditelja, školskog odbora, stručni skupovi, stručno usavršavanje zaposlenih, takmičenja, zatim ugledni ogledni časovi, učešće u radu aktiva i onda tu postoji godišnji lični plan profesionalnog razvoja za 2019. i 2020. godinu. Godišnji lični plan profesionalnog razvoja za prethodnu godinu, i tako dalje, sve izvešte o stručnom usavršavanju i napredovanju za svaku prethodnu godinu, jer vodimo od 2015. godine. Samo evaluacija po kompetencijama i to je znači ceo portfolio od početka korišćenja do današnjeg dana. To je sve što bih ja mogla da kažem i samo da kažem da je jedan ovakav način vođenja elektronskog portfolija veoma